Ljudi za koje kažemo da su dobrog srca dio su naših zajednica, njihova dobra djela dio mnogih života koje su oplemenili. Često pod velom skromnosti nesebično daruju svoje vrijeme, znanje i trud zajednici koju vole. Potvrda su tome da dobrote ima oko nas. Takve su i vrijedne žene iz džemata Doboj, koje su društveno aktivne, promovišući na taj način činjenje dobra, kako u Muvarek mjesecu Ramazanu, tako i tokom cijele godine. Razija Ibrahim Spahić više od 50 godina sa ženama ovog džemata učestvuje u pripremanju različitih vjerskih programa i obilježavanja Mubarek noći. Kako ističe, zadovoljna je odzivom žena, te se prisjeća kako su ranije generacije realizovale projekte koji se i danas spominju. Nezaboravan je hor mladih djevojaka koji su u posljeratnim godinama nastupale širom Bosne i Hercegovine i unosile dašak pozitivne atmosfere u domove muslimana. Dugo godina, znači, sam vodila ovaj džemat i uvijek smo imali neke aktivnosti, znači, od početka smo odmah, čim sam ja počela da radim ovdje, uveli smo da, na primjer, kad su Mubarek noći, dani, uvijek smo napravili neke programe, znači, mevlude i šta već, družila smo se u skladu s tim. U jednom vremenu smo imale i hur, pa smo jako imale počašćene tim bile, jer su nas djevojke plaho razgaljivale, učile smo fino. Ove žene nisu odustajale od činjenja dobročinstva ni u najtežim vremenima za našu državu. Naime, u ratnom periodu krenulo se sa održavanjem čistoće u džami koja se nalazi pored regionalne ceste i samim tim često su je posjećivali i vojnici i putnici namjernici. U ratu je počela se rad aktivno džamija svake sedmice. Znači, naša džamija je prometna, znači na cesti je. U ratu je se tu dolazilo i vojska i sve i bilo je to jako kritično. Na početku nije bilo baš lako. Nije bilo sredstava za čišćenje. Nisu bili čilini, na primjer, kao što su sad svugdje, prostite su džamije, kad je lako dođeš u sivač i gotovo. Mi smo morale se žene i čilime istresati i ne znam ti, čak smo od kuće donosile deterđente, metla i šta je već trebalo. Ali alhamdulillah, to je vrijeme prošlo, evo sad imamo sve i moderne usivače, imamo i uvijek još traje, znači, taj sistem rada žena, samo što sad imamo 8 mahala. Kao i svake godine, tradicionalno u ovom džematu žene se okupljaju oko halke Kur'ana, a tokom mjeseca Ramazana ženska mukabela uči se poslije podnje namaza. Ima li boljeg dobročinstva od podsjecanja na okupljanje oko Allahove Dželešanuhu knjige? Ja sam najsretnija u džami, moja džamija je moja kuća istu. To tako, žena mašala ima ih lijepo. I na halki Kur'ana, ali na mukabelama puno više. Voljela bi da ih ovako imaju na halki Kur'ana. Ramiza Imamović dugogodišnja je aktivna članica ovog džemata koja ističe da nema ljepšeg osjećaja od učenja i slušanja Kur'ana. Prije nekoliko godina predstavljala je svoj džemat u učenju Kur'ana na takmičenju halki te je osvojila 3. mjesto. Smatra da je počastvovana što je dio ovog džemata jer kroz organizovana druženja, posjetu bolesnima i usamljenima čine dobra djela. Priključila sam se halki od početka halki Kur'ana. Mislim, hvala dragom Allahu koji nas je počastio da smo mi te žene koji nas odabru da učestvujemo u halki Kur'ana. Mi se družimo, to se tiče i halke, družimo se, onako obilazimo i bolesni, idemo, posjećujemo jednostavno neke džemate, posjećujemo. Studentica Fakulteta islamskih nauka Hatidža Ibrahim Spahić već 5. godinu uči ramazansku mukabelu u džematu Doboj. Ističe da joj je to najdraža aktivnost u ovom Mubarek mjesecu. Učim mukabelu već 10 godina, u džematu Doboj 5 godina i mogu reći da mi je mukabela najdraža aktivnost u Ramazanu zbog toga što je, dakle, Ramazan mjesec Kur'ana, mjesec kojim je objavljen Kur'an, pa se mi tako družimo
sa Kur'anom i molim Allah Đelešanuhu da se i nakon Ramazana ovako intenzivno, barem individualno, družimo sa Kur'anom, zato što će nas Kur'an sigurno uvesti u džennet. Uz lijepu ramazansku atmosferu učenje Kur'ana, svoje druženje, ove će žene krunisati posljednje nedjelje u mjesecu Ramazanu, kada će biti proučen mevlud i upriličeno druženje. Budimo aktivni u svom džematu tako što ćemo se odazvati i što ćemo iskoristiti ove prilike za činjenje onih dijela koja se ubrajaju u Allahu najdraža, kojima ćemo zaslužiti njegovo zadovoljstvo i oprost, ali i međusobno se družiti, upoznavati i potpomagati, poručuju žene džemata Doboj.